Gore ruke, gore ruke, gore ruke, gore ruke. Nisam te tako učio, gore ruke. Brate, ovo moram ruku da iskidam. Sad, od kada snimaš? Od početka. Kako stojimo, da vidimo. Ajde, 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 da vidimo kako stojiš. Kako stojim? Ajde, tako, tako, ruka gore, to. To, batko, to. Udri ga, mamu mu jedan. Bravo. To. Sad u njega, rukama, rukama. Uđi mu rukama. To, bato, to. To, to.